Srednjoškolci iz 39 mašinskih škola iz Srbije okupili su se na Mašinskom fakultetu u Nišu da bi pokazali svoje znanje na republičkom takmičenju iz 4 oblasti mašinstva. Takmičari kažu da se nadaju dobrim rezultatima, a dalji planovi su im da upišu i Mašinski fakultet jer, kako kažu, ima dobru perspektivu za zapošljavanje. Prvi put sam generalno na takmičenju, prvi put na republičkom i prvi put u Nišu. Zadovoljena sam plasmanom uopšte na republičko takmičenje i dosta sam se spremala od oktobra i očekujem uspeh veliki. Spremao sam se jednu godinu dana, otprilike od prošle godine, od prošle takmičenje. Očekujem da bude teško i očekujem da se samo ocenjuje kvalitetno. 25. republičko takmičenje organizovala je Mašinska škola u Nišu koja ove godine obeležava 95 godina postojanja zajedno sa Mašinskim fakultetom. 110 učenika se takmiči iz 4 oblasti. Posebna zahvalnost i Mašinskom fakultetu što su nam ustupili i svoj prostor, i svoje profesore, svoje studente i svoj kadar da bismo na najbolji mogući način prezentovali Niš kao centar mašinstva. Pre nekih 15 godina je bilo jedno ovako takmičenje na našem fakultetu, evo danas i nadam se da neće proći toliki vremenski period do sledećeg. Ono što je moj neki zaključak jeste, a shodno broju takmičara koji su došli i shodno njihovoj pozitivnoj energiji koje su uneli u ove prostore, da mašinstvo svakako sledi neka svetla budućnost. Povodom ovog takmičenja Mašinski fakultet je za učenike organizovao svečanu akademiju na kojoj je učenicima održano predavanje vezano za programiranje, modeliranje i 3D analizu.